Sa kakvim problemima mogu da se suoče kupci stanova u izgradnji, na teži način su saznali Suzana i Goran Radivojević. Oni su 2011. godine u Barajevu kupili stan u izgradnji od investitora firme Neymar GmbH Profi. U stan su se uselili 2012. godine. Ubrzo su se, kako Suzana tvrdi, pojavili problemi zbog stana koji je napravljen od garaže. Zbog prenamene garažnog i podrumskog prostora u stambeni, ona i njen muž su dobili manje ostave nego što im je rečeno da će imati pri kupovini stana. Da bi dokazala da je to tako, Suzana je počela da prikuplja dokumentaciju na osnovu koje je zgrada izgrađena. Na glavnom projektu se tačno vidi da svaki stan, odnosno svaki stan ima broj podruma vezan je za stan i da ima određenu kvadraturu. Podrum broj 9, koji pripada Suzaninom i Goranovom stanu, po projektu ima 2,8 metara kvadratnih. Kako Suzana tvrdi, dobili su znatno manju ostavu. Sada smo merili da imamo metar puta metar i 30. Suzana je došla do rešenja koje je investitor dobio 2013. godine, a kojim opština Barajevo odobrava pretvaranje stanarskih ostava i garaža u stanove. Rešenje je izdato 2 godine nakon što su Suzana i Goran potpisali kupoprodajni ugovor. Suzana ne zna kako je opština mogla da izda ovakvo rešenje s obzirom na to da... Mi saglasnost za prenamenu ni garaža, ni ovih ostava koje nismo znali ili zajedničkih prostorija nismo dali. Niko od stanara javno nije potpisao taj papir, niti je on došao sa pitanjem da li bi mi njemu dali saglasnost. Direktor firme Neymar GmbH Profi, Nenad Bošković, nije odgovorio na naša pitanja koja se odnose na pretvaranje garaža i ostava u stanove. Na pitanje upućeno opštini Barajevo, kako je investitor mogao da vrši ovo pretvaranje bez saglasnosti stanara zgrade, načelnik odeljenja za urbanizam, građevinske i komunalne poslove Nebojša Simić odgovara. Ugovori o kupoprodaji stanova između vlasnika stambenog kompleksa i lica koja su kupila stanove imaju jasno navedenu stambenu površinu, koja je predmet prodaje, odnosno kupovine uz pripadajuće podrumske prostorije bez tačnog navođenja površine. U ugovoru koji su potpisali Suzana i Goran zaista nije navedena površina ostave koja im pripada, pa izgleda da investitor može da smanjuje ostave stanarima i pretvara ih u stambene jedinice. Suzanu takođe brine to što misli da živi u zgradi koja nije bezbedna. Verovatno zbog upotrebne dozvole i tehničkog prijema koji nije izvršen na zgradi, nije izvršena verovatno ni kontrola protivpožarne zaštite. Kako Suzana kaže, u zgradi postoji cev za hidrant, ali ona nije priključena na vodovodnu mrežu, niti je zgrada opremljena protivpožarnom opremom. Ispostavilo se da niko nije kontrolisao da li ovaj objekat ispunjava zakonske odredbe o protivpožarnoj zaštiti, jer, kako navode iz Ministarstva unutrašnjih poslova, nije vršen inspekcijski nadzor ove stambene zgrade od strane Uprave za vanredne situacije u Beogradu, jer investitor nije obavestio da je završen tehnički prijem zgrade. Međutim, čak i da je MUP proverio da li su sprovedene mere zaštite od požara, za neadekvatnu protivpožarnu zaštitu ne bi bio odgovoran investitor. Ukoliko je stambena zgrada useljena, potrebno je da se formira Skupština stanara, koja je pravni subjekt sa predsjednikom Skupštine stanara, koji je odgovorno lice. Ukoliko u stambenom objektu nema predviđene protivpožarne opreme, odgovorni su Skupština stanara i predsjednik kućnog saveta, protiv kojih se podnosi prekršajna prijava sudiji za prekršaje. Ovakvo prebacivanje odgovornosti za nove objekte na Skupštinu stanara je čudno s obzirom na to da je Zakonom o planiranju i izgradnji utvrđen rok od 5 godina da investitor dobije upotrebnu dozvolu. Po rečima Aleksandre Damjanović, državne sekretarke u Ministarstvu građevinarstva, upotrebna dozvola je dokument koji potvrđuje da je objekat bezbedan. Upotrebna dozvola upravo tome i služi, da se potvrdi da sve ono što je sadržano u građevinskoj dozvoli, kao i u glavnom projektu, praktično su svi ti radovi izvedeni. Time se garantuje pre svega sigurnost izvedenih radova. Investitor Neymar GmbH Profi, međutim, nije dobio upotrebnu dozvolu za ovaj objekat, iako je gradnju počeo pre više od 5 godina i već više godina prodaje stanove u njemu.
Ovaj investitor svakako nije jedini jer, kako navodi državna sekretarka, nacrtom novog zakona mi smo brisali taj rok, pošto smo prosto videli da se u stvarnom životu to negde i ne primenjuje, ali smo zato na drugi način, da kažem, naterali investitore da po završetku radova pribave upotrebnu dozvolu. To što se postojeći zakon, kako državna sekretarka navodi, u stvarnom životu ne primenjuje, može da ima ozbiljne posledice, jer je u ovom slučaju investitor omogućio kupcima da se usele u zgradu. Suzana i Goran 2 godine žive u objektu koji nema dozvolu za upotrebu, te dakle nema potvrdu da je bezbedan. Prema rečima sekretarke Damjanović, investitora koji je uselio objekat koji nema upotrebnu dozvolu može da kazni građevinski inspektor. Nadležni građevinski inspektor može da zabrani korišćenje takvog objekta. Tako da ono što nije provereno, da kažem, što nije bezbedno i sigurno za korišćenje, zabranjuje se rešenjem građevinskog inspektora za korišćenje. Postoje neke mandatne, uglavnom su mandatne kazne za investitora koji nije u roku podneo zahtev, odnosno dobio upotrebnu dozvolu. U postojećem zakonu nismo pronašli kaznene odredbe za investitora koji nije pribavio upotrebnu dozvolu, a dozvolio je da se kupci usele, pa nije ni čudno što se postojeći zakon ne primenjuje. Na osnovu ovog primera može da se zaključi da je u praksi u Srbiji moguće nekažnjeno prodavati i useliti stanove, iako nadležni državni organ nije potvrdio da je zgrada bezbedna za upotrebu. Kako nam je Suzana rekla, ona je postala svesna koliko se zakoni ne primenjuju na osnovu odgovora službenice u opštini Barajevo, kojoj je predočila sve probleme. Da mi kao kupci trebamo da budemo svesni rizika kupovine stana u izgradnji. Ovakav stav je iznenadio Suzanu jer je država omogućila da može da se uradi prenamena garaža i ostava u stambeni prostor na štetu prvih kupaca stanova. Suzani i Goranu jedino ide u prilog to što je u kupoprodajnom ugovoru navedeno da u njihovoj zgradi ima 48 stanova, a posle prenamene garaža i ostava, prema podacima na sajtu Republičkog geodetskog zavoda, broj stanova je povećan na 60, što znači da Goran i Suzana nisu dobili stan u objektu koji je opisan u ugovoru. Povećanjem broja stanova i stanara u zgradi smanjuje se kvalitet života u njoj, pa na osnovu toga, a i činjenice da objekat nema potvrdu da je bezbedan, sudskim putem mogu da traže povraćaj dela novca ili poništavanje ugovora.